Akademija futbala Manchester Uniteda postoji već 20 godina i jedna je od najprestižnijih škola u svetu futbala. Prvi put bit će organizovana u Srbiji. Ove godine, pored Niša, Beograda, Bora i Kosovske Mitrovice, i Pirot je uključen u ovaj projekat. Jedan je od retkih gradova koji će imati dva predstavnika na akademiji. Meni je čast i zadovoljstvo da ispred Fudbalskog saveza grada Pirota i Pirotskog okruga poželim im uspešan rad na akademiji. Fudbalska akademija Manchester Uniteda se prvi put organizuje u Srbiji u saradnji sa Eurobankom, njihovim dugogodišnjim partnerom, a Fudbalski savez grada Pirota i Pirotskog okruga, zahvaljujući dugogodišnjoj uspešnoj saradnji sa Minimaxi ligama Srbije, sa Dečjom fudbalskom asocijacijom i Udruženjem dečjih fudbalskih trenera, imaće priliku da dvoje koji su učesnici Minimaxi lige pošalje na kamp, odnosno na Akademiju futbala Manchester Uniteda. Posebno zadovoljstvo što će Akademiji prisustvovati i direktor Akademije, odnosno škole futbala Manchester Uniteda, Michael Neary, zajedno sa trenerima i vjerovatno će, imamo potvrdu, prisustvovati neka od futbalskih legendi Manchester Uniteda. Elitna grupa dece, njih 16 rođenih 2008. godine, bit će smeštena u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Tokom trajanja škole dobit će jedinstvenu priliku da treniraju sa trenerima Manchesterove škole futbala. Među odabranima je i mladi futbaler Piroćanac Veljko Živković. Pa ja od ove škole očekujem jedno novo iskustvo i ako budem dovoljno dobar, možda i da odem da igram za Manchester United. Očekujem puno treninga i naporan rad sa trenerima. Jednodnevnom seminaru 20. septembra prisustvovaće 16 trenera i tom prilikom upoznaće se sa filozofijom i metodama rada Manchesterove škole futbala. Jedan od njih je i trener iz Pirota, Miloš Nikolić. Iskreno nisam se nadao da ću biti jedan od učesnika, ali iznenadio me poziv predsjednika Marijana i direktora Vlade, tako da mi je izuzetno drago što ću biti u prilici da gledam i da učestvujem u ovom projektu Manchester Uniteda. Svi znamo da je škola Manchester Uniteda jedna od najboljih ne samo u Evropi, već i u svetu, tako da dosta toga pozitivnog sigurno ću tamo da naučim, jer pogotovo što radim ovde sa tim uzrastom. I iskreno trudit ćemo se da predstavimo grad Pirot, Fudbalski klub Radnički takođe i region Istočne Srbije. Idemo kao predstavnici i nadam se da ćemo svojim učešćem doprineti i usavršiti svoje znanje. Akademija futbala Manchester Uniteda u Sportskom centru Fudbalskog saveza biće organizovana od 16. do 20. septembra.